Dom zdravlja Pirot ušao je u drugu fazu realizacije projekta Zajedno do zdravlja, koji u jednogodišnjem trajanju finansiraju Ministarstvo zdravlja i Svetska banka. Vrednost ovog projekta, koji je u ministarstvu ocenjen najvišim ocenama, je 3,5 miliona dinara. Cilj ovog projekta je u suštini animiranje šire društvene zajednice u pravcu preventivnih aktivnosti, u pravcu podizanja pre svega lične svesti svakog pojedinca, kako bismo i sam nivo našeg zdravstvenog stanja učinili višim. Dakle, preuzimanje te pre svega lične odgovornosti za svoje zdravlje, a onda i angažovanje stručnog tima Doma zdravlja, koji će kroz odgovarajuće sistematske preglede obuhvatiti pre svega onu populaciju grada Pirota koja je teže dostupna ovim preventivnim aktivnostima. Da pojasnim, to su oni ljudi koji za sebe smatraju da su zdravi i onda se nerado odazivaju na naše pozive kada su ovakve preventivne akcije u pitanju. Potpisivanjem protokola o saradnji sa 34 predstavnika javnih ustanova, preduzeća i organizacija, protokol o saradnji olakšaće sprovođenju preventivnih pregleda radno-aktivnog stanovništva u ovim ustanovama, koja je primarna ciljna grupa projekta. Zato smo i želeli da animiramo širu društvenu zajednicu, dakle grad Pirot, i preko svih onih institucija koji zapošljavaju ovakve radnike, a nisu organizovanim aktivnostima obavili te preventivne preglede, kao što recimo rade ona preduzeća koje imaju radna mesta sa povećanim rizikom, pa oni imaju i zakonsku obavezu da prolaze odgovarajuće preventivne preglede, čak periodične, ponavljaju se dakle u određenom vremenskom periodu. U nastavku realizacije projekta stručnjaci Doma zdravlja će u saradnji sa potpisnicama protokola organizovati sistematske preglede u cilju očuvanja zdravlja i unapređenja zdravstvene zaštite stanovništva. Projektom je predviđena i medijska kampanja kako bi građani bili detaljnije informisani o značaju prevencije i primarne zdravstvene zaštite.